Četvrto poglavlje. I prozbori gospodin Mojsiju i Aronu, rekavši: oduzmite zbroj Kehatovih sinova od sinova Levijevih, po njihovim obiteljima, prema domu njihovih otaca. Od 30 godina starosti i naviše, sve do 50 godina starosti, sve koji spadaju u vojsku, da obavljaju posao u šatoru sastanka. Ovo će biti služba Kehatovih sinova u šatoru sastanka. Briga za ono najsvetije. A kada polazi tabor, neka dođu Aron i njegovi sinovi, neka skinu pokrovnu zavjesu i neka njome prekriju kovčeg svjedočanstva. I neka nanj stave pokrov od jazavčih koža i neka preko njih razastru posve plavo platno i neka umetnu njegove motke. I po stolu za prinošenje kruha neka razastru plavo platno i neka nanj stave tanjure i žlice i zdjele i poklopce da se njima pokrije i neka na njemu bude trajni kruh. I neka po tome prostru skrletno platno i prekriju s pokrovom od jazavčih koža i neka umetnu njegove motke. I neka uzmu plavo platno i prekriju svjećnjak za svjetlo i njegove svjetiljke i njegova kliješta i njegove pepeljare i sve njegove posude za ulje čime ga opslužuju. I neka ga zajedno sa svim njegovim priborom stave u pokrov od jazavčih koža i neka to postave na nosiljku. I po zlatnom žrtveniku neka prostru plavu tkaninu i prekriju ga pokrovom od jazavčih koža i neka stave njegove motke. I neka uzmu sve predmete za službu kojima službuju u svetištu i neka ih stave u plavo platno i prekriju pokrovom od jazavčih koža i neka ih stave na nosiljku. I neka uklone pepeo sa žrtvenika i neka po njemu prostru purpurno platno. I neka nanj stave sav njegov pribor kojim služe oko njega, kadionike, vilice i lopatice i zdjele, sve predmete za žrtvenik. I neka po njemu prostru pokrov od jazavčih koža i neka mu umetnu motke. A kada Aron i njegovi sinovi završe s pokrivanjem svetišta i svega pribora koji pripada svetištu, kada tabor bude spreman za polazak, neka nakon toga Kehatovi sinovi dođu da to ponesu. No neka ne dotiču ništa sveto, da ne poginu. To je breme Kehatovih sinova u šatoru sastanka. A u službu Eleazara, sina svećenika Arona, spada ulje za svjetlo i miomirisni kad i svakodnevni jestivi prinos i ulje pomazanja i nadzor nad svim svetištem i svime što je u njemu, u svetištu i njegovim priborom. I prozbori gospodin Mojsiju i Aronu, rekavši: nemojte od Levita isključivati pleme obitelji Kehatovaca, nego ovako postupajte s njima, da bi živjeli i da ne bi poginuli kada se primiču onom najsvetijem. Neka uđu Aron i njegovi sinovi i odrede svakoga za njegovu službu i za njegovo breme, ali neka ne ulaze pogledati tada kada se prekrivaju svetinje, da ne bi poginuli. I prozbori gospodin Mojsiju, rekavši: uzmite izbroj Geršonovih sinova po njihovim otačkim domovima, po njihovim obiteljima, od 30 godina starosti i naviše, i prebroji ih sve do 50 godina starosti, sve one koji ulaze obavljati službu da obavljaju posao u šatoru sastanka. Ovo je služba obitelji Geršonovaca u pogledu služenja i bremena. Neka nose zavjese prebivališta i šator sastanka, njegov pokrov i pokrov od jazavčih koža što je nad njima, i zavjesu od ulaza šatora sastanka, i zavjese dvorišta, i zavjesu za vrata na ulazu dvorišta što je kod prebivališta i uokolo žrtvenika i njihove konopce i sav pribor za njihovu službu i sve što je za njih načinjeno. Tako neka oni služe. Po nalogu Arona i njegovih sinova neka se provodi sva služba sinova Geršonovaca u pogledu svih njihovih bremena i sve njihove službe.
njih zadužite za sva njihova bremena. To je služba obitelji Geršonovih sinova u šatoru sastanka. Njihova dužnost bit će pod rukovodstvom Itamara, sina svećenika Arona. Što se tiče Merarijevih sinova, njih prebroj po njihovim obiteljima prema domu njihovih otaca. Prebroji ih od 30 godina starosti i naviše, sve do 50 godina starosti, svakoga tko ulazi u službu da obavljaju posao u šatoru sastanka. A ovo im je dužnost u pogledu njihova bremena u skladu sa svom njihovom službom u šatoru sastanka, daske prebivališta i njihove prečke, i njihovi stupovi i njihova podnožja, i stupovi što su uokolo dvorišta, i njihova podnožja, i njihovi klinovi, i njihovi konopci, sa svim njihovim priborom i svom njihovom službom, i na broj poimence predmete koji spadaju u njihovo breme. To je služba obitelji Merarijevih sinova u skladu sa svom njihovom službom u šatoru sastanka pod rukovodstvom Itamara, sina svećenika Arona. I prebrojiše Mojsije, Aron i glavari zajednice sinove Kehatovaca po njihovim obiteljima i prema domu njihovih otaca od 30 godina starosti i naviše sve do 50 godina starosti svakoga tko ulazi u službu za posao u šatoru sastanka. A onih koje su prebrojili po njihovim obiteljima bijaše 2750. To bijahu oni koji su prebrojeni od obitelji Kehatovaca, svi oni koji mogu obavljati službu u šatoru sastanka, koji su Mojsije i Aron po gospodinovoj zapovjedi prebrojili rukom Mojsijevom. I onih koji su prebrojeni od Geršonovih sinova, po njihovim obiteljima i prema domu njihovih otaca, i to od 30 godina starosti i naviše, sve do 50 godina starosti svakoga koji ulazi u službu za posao u šatoru sastanka. Dakle, onih od njih koji su prebrojeni po svojim obiteljima prema domu svojih otaca, bijaše 2630. To su oni koji su prebrojeni od obitelji Geršonovih sinova, od svih koji mogu obavljati službu u šatoru sastanka koje su Mojsije i Aron prebrojili po gospodinovoj zapovjedi. I onih koji bijahu prebrojeni od obitelji Merarijevih sinova po svojim obiteljima prema domu svojih otaca od 30 godina starosti i naviše sve do 50 godina starosti svakoga koji ulazi u službu za posao u šatoru sastanka. Dakle, onih od njih koji su prebrojeni po svojim obiteljima bijaše 3200. To su oni koji bijahu prebrojeni od obitelji Merarijevih sinova, koje su Mojsije i Aron prema riječi gospodinovoj prebrojili rukom Mojsijevom. Svih njih koji bijahu prebrojeni od Levita, koje su prebrojili Mojsije, Aron i glavari Izraela po njihovim obiteljima prema domu njihovih otaca od 30 godina starosti i naviše sve do 50 godina starosti svakoga tko je došao vršiti službu posluživanja i službu nošenja u šatoru sastanka, dakle onih od njih koji su prebrojeni bijaše 8580. Prema gospodinovoj zapovjedi, oni bijahu prebrojeni rukom Mojsijevom, svatko prema svojoj službi i prema svome bremenu, tako ih je prebrojio, kao što je gospodin zapovjedio Mojsiju.